Dobar dan, dragi učenici. Moje ime je Ivan Filipović i danas ćemo odraditi drugi pisani zadatak iz matematike. Pa da počnemo sa zadacima. Prvi zadatak glasi: koje su od sledećih tvrđenja tačne? Imamo datu sliku. Na slici se nalaze, kao što vidimo, tri prave A, B i C. I tačke, takođe ove ravni date, A, B, C, D, E i F. Dok vi crtate sliku u vašim freskama, ja ću pročitati tvrđenja koje ćemo ispitivati. Tačka A pripada pravoj A, tačka B pripada pravoj B, tačka C pripada pravoj C, tačka D pripada pravoj A, tačka F pripada pravoj B, tačka E pripada pravoj C i tačka C pripada pravoj A. Nadam se da ste nacrtali sliku u vašim sveskama, pa da počnemo od prvog tvrđenja. Da li tačka A leži na pravoj A? Ako pogledamo sliku, vidjet ćemo da to nije istina. Dakle, tačka A ne pripada pravoj A, odnosno ovo tvrđenje je netačno. Tačka B ne leži na pravoj B, tako da je i ovo tvrđenje tačno, dakle B ne pripada pravo B. Tačka C, da li leži na pravo C? Leži, dakle ovo tvrđenje je tačno, C pripada C. Da li tačka D pripada pravo A? Tačno, pripada, dakle tačno tvrđenje, leži baš na pravo A. Tačka F, da li pripada pravo B? Ne pripada. Tačka F ne pripada ne samo pravoj B, nego ne pripada ni pravoj A, ni pravoj C. Dakle, ovo tvrđenje je takođe tačno. Tačka E, da li pripada pravoj C? Tačno, pripada, zato što se nalazi na pravoj C, a vidimo gore tačku E, ona leži na pravoj C, dakle, ovo tvrđenje jeste tačno. I poslednje tvrđenje, da li tačka C pripada pravoj A? Ne pripada. Netočno tvrđenje, tačka C ona pripada pravoj B i C, ali ne pripada pravoj A, dakle netočno. Pređemo sada na drugi zadatak. Drugi zadatak glasi: koje su od sledećih figura konveksne? Imamo date figure od A, B, V, G, D i Ž i da vidimo koje su konveksne. Znamo kako glasi definicija konveksnih figura i ako primenimo tu definiciju u ovom zadatku, doći ćemo do zaključka da su konveksne figure pod A, pod V i pod G. Ostale tri figure pod B, D i Đ su nekonveksne i evo recimo dat primer parova tačaka zbog čega važi da one nisu konveksne, odnosno zašto su one nekonveksne figure. Zadatak 3. Nacrtaj dve kružnice, K1 i K2, tako da važi. K1, presek K2, su tačke F i L. Dakle, u preseku kružnice K1 i kružnice K2 nalaze se tačke F i L. Tačka A pripada kružnici K2, tačka C pripada kružnici K1, tačka B pripada preseku krugova K1 i K2, tačka D pripada krugu K2, ali ne pripada kružnici K2, i tačka F ne pripada uniji krugova K1 i K2. Ovde moramo da vodimo računa da li kažemo kružnici ili krug, odnosno da li se radi o kružnici ili krugu. Znamo po definiciji šta znači kružnica, šta znači krug, i ovde često učenici naprave greške jednostavno ne razlikujući ta dva polja. U ovom zadatku imamo više rešenja, dakle ove dve kružnice mogu da se nacrtaju na razne načine. Jedno od tih rešenja jeste ovo sledeće koje ćemo sada prodiskutovati i da proverimo da li smo ispunili sve uslove. Prvi uslov je rekao da K1 presek K2 treba da budu tačke F i L. I zaista i jeste tako. Mi smo u preseku ovih kružnica K1 i K2
označili te tačke F i L. Tačka A pripada kružnici K2. Ona je stavljena da bude ovde sa desne strane, odnosno u desnom delu kružnice K2. Naravno, vi možete da stavite bilo gde. Potrebno je samo da ona ispunjava ovaj uslov da pripada kružnici K2. Tačka C pripada kružnici K1. Nju smo stavili sa ove leve strane kružnice. Tačka B pripada preseku krugova K1 i K2. Dakle, ovde sada gledamo krugove K1 i K2, ne kružnice, tako da to ova unutrašnja ovde oblast. I tačka B treba da pripada toj oblasti, dakle ona se može naći bilo gde. I mi smo stavili recimo na ovom ovde mjestu. Tačka D pripada krugu K2, a ne pripada kružnici K2. Dakle, ona treba da se nalazi unutar kruga, a ne na njegovoj kružnici, pošto je tako uslov rekao. I mi smo stavili na ovom mjestu. I poslednji uslov koji glasio da tačka F ne pripada ni krugu K1, ni krugu K2. Dakle, ta tačka treba da se nalazi izvan ovih krugova i mi smo recimo stavili ovdje dole desno, u desnom dakle delu našeg crteža. Prepišite ovu sliku, pa ćemo onda preći na sljedeći zadatak. Zadatak broj 4. Nabroj sve parove centralno simetričnih tačaka u odnosu na tačku S. Dakle, tačka S je centar simetrije. I sada ćemo pogledati datu sliku. Dakle, mi na slici imamo neki paralelogram MNOP, gde je S presek njegovih dijagonala, a tačke Q i R su središta ovih duži MN, odnosno PO. Centralna simetrija, znamo šta znači, šta ona predstavlja. S obzirom da mi imamo osobine paralelograma i znamo da se kod paralelograma dijagonale polove, zaključujemo da je tačka S središte ovih dijagonala, odnosno da će rastojanje tačke O do tačke S i tačke M do tačke S biti jednako, pa zaključujemo da su te dve tačke centralno simetrične, u odnosu naravno na tu tačku S. Na isti način zaključujemo i da su tačke P i N, odnosno N i P, centralno simetrične, ali takođe važi i da su tačke R i Q centralno simetrične, jer ako bismo povukli pravo kroz ove dve tačke, ta prava prolazi i kroz centar simetrije S i zaključujemo da su one takođe jedan par takvih tačaka, rastojanje tačke R do tačke S, do tačke S, pardon, je isto kao i tačke Q do tačke S. Dakle, imamo tri para centralno simetričnih tačaka. Zadatak 5 glasi. Proizvoljan trougao translirati za dati vektor A. Dakle, imamo dat trougao ABC i neki vektor A. Naravno, vi možete ovu sliku nacrtati na neki drugi način. Ima mnogo rešenja, mnogo mogućnosti, ali evo savjet i predlog da nacrtate slično kao i mi, da bismo imali i slično rešenje, da biste mogli da ispratite zadatak do kraja, odnosno da proverite da li ste neko odradili. Nacrtajte slobodnu sliku, pa ćemo onda translirati ove tačke, odnosno temena trougla, da bismo dobili konačan rezultat. Dakle, ako transliramo tačke ovog trougla za dati vektor A, dakle mi imamo njegov intenzitet, njegov pravac i njegov smer, odradimo translaciju ovih tačaka, dobijemo njihove slike A1, B1 i C1 i na taj način dobijemo sliku ovog našeg trougla, odnosno dobijemo trougao koji je transliran za dati vektor A.
idemo na sledeći zadatak. Uporedi sledeće razlike. Ako je potrebno, iskoristiti skraćivanje i proširivanje razlika. Pod A, 2/5 i 4/5. Pod B, 7/8 i 7/10. Pod V, 2/3 i 5/6. I pod G, 9/12 i 3/4. Primer pod A možemo predstaviti i slikovito. Dakle, uzmemo neki, recimo, kamionik i podelimo ga na 5 delova. Pošto su nam date 2/5 i 4/5, šrafiramo 2 dela, odnosno 4 dela kod drugog pravougaonika i sada kada pogledamo sliku jasno se vidi i možemo da kad zaključimo da su 2/5 manje od 4/5 jer je ta oblast, taj šraferna oblast manja od ove druge i šraferne oblasti, dakle zaključujemo 2/5 su manje od 4/5, odnosno to smo pričali i vi ste radili sa vašim nastavnicima, dakle ako razumci imaju jednake imenioce, njih upoređujemo tako što jednostavno uporedimo njihove brojice. U kakvom se odnosu nalaze njihovi brojici, u takvom se odnosu nalaze i razlici. Dakle, 2/5 manje od 4/5. U primjeru pod B takođe možemo da napravimo jednu ilustraciju, jednu sličicu, dakle dva kruga, identična kruga, koja su podeljena na 8, odnosno 10 delova, dakle prvi krug je podeljen na 8, drugi na 10 delova, i sada kada šrafiramo 7 ovih delova kod prvog, dakle 7/8, a kod drugog kada šrafiramo 7/10, jasno se vidi, jasno zaključujemo da je kod prvog kruga veća i šrafirana oblast, odnosno zaključujemo da su 7/8 veće od 7/10. U primjeru pod V imamo dva razlomka čiji se imenioci razlikuju, a takođe brojevi, pa ćemo proširiti prvi razlomak 2 puta, pošto su nam date 3/3. Na taj način mi ćemo dobiti 4/6, odnosno izjednačit ćemo imenioce. Dakle, sada imamo dva razlomka koji imaju iste imenioce, pa možemo da ih uporedimo. 4/6 i 5/6, znamo da su 4/6 manje od 5/6, pa zaključujemo, ako se vratimo na postavku zadatka, da su 2/3 manje od 5/6. U primjeru pod G, 9/12, ako skratimo sa 3, dobit ćemo 3/4 i zaključujemo dakle da su ova dva razlomka u stvari jedna. Dakle, 9/12 je isto što i 3/14. Uporedi sledeće decimalne broje. 3,6 i 5,5, 2,1 i 2,7, 11,4 i 11,24 i 9,75 i 9,8. U primjeru pod A, pošto su nam cifre jedinice različite, mi možemo da posmatramo njih i na osnovu njih da dođemo do zaključka koji je broj veći koji manji. Pošto je cifra jedinice 3 manja od cifre jedinice 5, zaključujemo da je 3,6 manje od 1,5. U primjeru pod B, pošto su cifre jedinice iste, onda ćemo posmatrati prvu decimalu koja se javlja, to su cifre 1 i cifra 7. Dakle, 1 je manje od 7, pa zaključujemo iz tog razloga ide 2,1 manje od 2,7. U primjeru pod V imamo dva decimalna broja koja nemaju isti broj decimala, da bismo ih na pravi način uporedili i da bismo došli do tačnog odgovora, mi ćemo njih da svedemo na isti broj decimala, a to se radi dodavanjem nule pod broje 11,4, odnosno broj 11,4 sada posmatramo kao 11,40. I zaključujemo da je taj broj veći od broja 11,24, pa samim tim dolazimo i do zaključka da je 11,4
veće od 11,24. Ovde vodite računa, učenici često greše, misleći da je ova cifra 4 manje od 24, što jeste tačno, ali kod decimala znamo da se iznad te zadnje decimale nalazi beskonačan broj nula, a mi kod upoređivanja brojeva moramo da ih svedemo na isti broj decimala, tako da ovo zarez 4 u stvari može značiti zarez 40, zarez 400, zarez 4000, sve jedno. Dakle, moramo da vodimo računa da nam broj decimala bude jednak kako bismo na korektan način uporedili ove decimalne broje. Slična situacija u primjeru pod G, imamo prvi broj sa dve decimale, drugi broj sa jednom decimalom, pa ćemo dodati nulu i dobiti broj 9,80. I zaključujemo da je u tom slučaju prvi broj 9,75 manje od broja 9,80, odnosno da je 9,75 manje od 9,8. Idemo na zadatak broj 8. Sledeće razlomke prevedi u decimalne broje. Prvi razlomak 3/4. Pod B 1,1. Pod V 7/18. I pod G 2,2/11. Najjednostavniji način i najlakši način za rad, odnosno za pretvaranje razlomaka u decimalni broj, jeste da podelimo brojlak sa jedinicom. Mi znamo da razlomačka crta znači isto što i znak deljenja, tako da ćemo podeliti u primjeru pod A 3 sa 4 i dobit ćemo broj 0,25. Dakle, 3/4 prevedeno u decimalni zapis iznosit će 0,75. Algoritam deljenja nema potrebe da objašnjamo, to svi znate, učili ste još učiteljice. Dakle, ovdje je rezultat 0,75. U primjeru pod B možemo ovo jedno celo da pretvorimo, pa da kažemo da ukupno imamo 4/3. I sada kada podelimo, dobit ćemo rezultat 1,33, pri čemu se ova cifra 3 ponavlja beskonačno puta, zato što u algoritmu deljenja konstantno dobijamo isti ostatak, odnosno istu razliku, to je 1, pa će iz tog razloga ova cifra mi se ponavlja beskonačno puta. Mi naravno nećemo raditi beskonačno puta, već u zavisnosti, odnosno po dogovoru od zadatka do zadatka, ostavit ćemo sa dve decimale, sa tri decimale, kažem, sve zavisi šta se radi u zadatku. Recimo ovde neka ostanemo na ove dve decimale, dakle 1,33. Primer pod V, 7/18, dakle podelimo 7 sa 18 i dobit ćemo broj 0,3888 i tako dalje i tako dalje. Dakle, u ovoj situaciji ponavlja nam se cifra 8, zato što se u algoritmu deljenja javlja ostatak 16, on se ponavlja konstantno posle svakog koraka, tako da će uvek gore biti osmica i iz tog razloga imamo beskonačan zapis. Naravno, zapisat ćemo sa, evo u ovom slučaju recimo, 3 decimale. Isto je sasvim dovoljno da pokažemo da se to ponavlja i da smo rešili ovaj. Ajmo sada pod G. Dakle, pod G smo imali 2,2/11. Pretvorit ćemo 2 cela, to je ukupno 22/11. I ova 2 cela ukupno 24/11. Kada podelimo 24 sa 11, dobit ćemo rezultat 2,1818 i tako dalje, ponavlja se 1,8,1,8. Dakle, u ovom primeru nemamo situaciju da se jedna cifra ponavlja odmah iza sebe, već se ponavljaju dve cifre, odnosno period ponavljanja su cifre 1 i 8. Dakle, vi ste radili, recimo, kod sedmina, da ima čak i više od dve cifre koje se ponavljaju i koje čine period tog beskonačnog zapisa. Dakle, ovde rezultat 2,1818 i tako dalje, tako dalje. Ponavlja se beskonačno puta taj par cifara 1,8. Idemo na sledeći zadatak. Sledeće decimalne brojeve prevesti u razlog. Pod A 0,55.
pod B 2,75, pod V 3,64 i pod G 0,002. Decimalne brojeve prevodimo razlomak tako što posmatramo koliko imamo decimala i u zavisnosti od toga mi u razlomku na mesto imenjaca stavljamo dekadnu jedinicu. Ako je u pitanju jedna decimala, stavit ćemo dekadnu jedinicu sa jednom nulom, odnosno broj 10, pa ćemo dakle taj neki decimalni broj prevoditi u neke desetine. Ako imamo dve decimale, onda ćemo imati u imenjacu 100, odnosno prevodit ćemo taj decimalni broj u neke stotine, ako imamo tri decimalne mesta u hiljaditine i tako dalje. Tako. U primjeru pod A, pošto imamo 0,55, mi ćemo dakle to prevoditi u neke stotine, odnosno tačnije u 55 stotina, jer smo rekli da na mesto brojica idu brojevi koji se javljaju, odnosno cifre koje su date u tom decimalnom zapisu. Dakle, zamislimo da nema nule, to bi bio broj 55 i pišemo 55 stotina. Naravno, ako je moguće, razlomak uvek treba skratiti, svesti ga na neki jednostavni i lakši oblik. U ovom slučaju mi ćemo ovaj razlomak da podelimo sa 5 i da dobijemo konačan rezultat 11,25. U primjeru pod B imamo 2,75, dakle 2 cela i 75 stotina. Ako je neko stavio 275 stotina, naravno može i tako, nije greška. Ovaj postupak samo će malo ubrzati rezultat, odnosno postupak će biti malo ubrzan, i prećemo doći do rešenja. 2,75 stotina, taj razlomak može da se skrati sa 25, odnosno da dobijemo 2,34. Verujem da neki među vama već znaju na pamet koliko su 3 četvrtine, koliko je 1 četvrtina, koliko je 1 petina i tako dalje. U zadacima ponavljajući te razlomke, vi ćete postepeno svi da naučite na pamet, ali za sad, dok je sve ovo sveže novo, treba odraditi ceo postupak i pokazati da ovo zaista jeste 2,34. U primjeru pod V takođe imamo dva decimalna mesta, pa prevodimo opet u stotine i imat ćemo dakle 3,64 stotine. Ovo može da se podeli, odnosno da se skrati sa 4, pa će konačan rezultat biti 3,1625. Pod G, pošto imamo tri decimale, ovaj naš decimalni broj prevodit ćemo u hiljaditinu, odnosno u razlomak koji će na mestu imenjaca imati dekadnu jedinicu sa tri nule, a to je broj 1000. Dakle, dve hiljaditine i ovde sve što možemo još odraditi jeste da skratimo ovaj razlomak sa 2 i da dobijemo 1 kroz 500, odnosno 1 kroz 500. Pređemo na sledeći zadatak i poslednji za danas. Koji je od datih uglova centralan ugao? Zaokruži tačan odgovor. Imamo datu sliku. Imamo šest uglova. Od A, B, V, G, D i Č. I da vidimo sada koji je od ovih uglova centralan ugao. Da li je to ugao pod A? Nije. Njegovo teme se nalazi na kružnici. Ovako. Da li je to ugao pod B? Jeste. Da li je tu ugao pod V? Nije, nego teme se takođe nalazi na ovoj kružnici. Pod G bit će centralno ugao, je li tako? Njegovo teme se nalazi u centru ove kružnice. Pod D neće biti centralno ugao, iz istog razloga kao i pod A i pod V. I pod Č, sličan primer kao pod G, jedan okružen ugao, centralno ugao, njegovo teme nalazi se u centru ove kružnice. Dakle, zaključujemo da imamo tri centralna ugla data na slici, a to su dakle bili uglovi pod B, pod G i pod G. To bi bilo sve za danas. Do sledećeg časa. Doviđenja.